Pozdrav iz Automoto Saveza Srbije. Dobri vremenski uslovi olakšavaju vožnju sa temperaturama koje omogućavaju putovanje tokom celog dana. Međutim, umor se na dužim relacijama posle par sati vožnje češće javlja. Zato na put krenite odmorni, tokom vožnje se češće odmarajte, a na mestima gde je saobraćaj zbog radova usporen, vozite oprezno i strpljivo. Sada informacije o tim deonicama koje dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Počeli su radovi na zameni zaštitne ograde na autoputu između Velike Plane i Požarevca u smeru ka Beogradu, zbog kojih je zatvorena zaustavna traka, ali su moguća i povremena zatvaranja ulivno-izlivnih traka. Izvode se radovi i na nadvožnjaku istog autoputa na deonici između Velike Plane i Markovca, zbog kojih je zatvorena zaustavna traka, brzina je i na ovoj deonici smanjena. Do 11. aprila predviđeni su radovi na redovnom održavanju deonice autoputa između Kovilja i Beške u smeru ka Beogradu u dužini od oko 2 km u funkcije samo preticajna traka. Radovi se izvode na naplatnoj stanici Aleksinjački rudnici, zbog kojih su zatvorena uključenja na autoput, dok su izlazi sa autoputa u funkciji. Alternativna naplatna stanica je Aleksinac. Do 16. aprila biće izmenjen saobraćaj zbog radova na izgradnji nadvožnjaka i podvožnjaka na regionalnom putu Zmajevo-Rumenka u mestu Stepanićevo. Zato su pojedine ulice u ovom mestu zatvorene za saobraćaj. Podsećamo i na aktuelne radove u sklopu redovnog održavanja autoputa između Petlje Dobanovci i Petlje Beograd. Brzina je smanjena na 80 km na čas, a saobraćaj prilagođen radovima. Do kraja juna saobraćaj će biti prilagođen radovima koji se izvode na zameni ležišta na uzvodnoj konstrukciji mosta preko Save na obilaznici oko Beograda između petlje Surčin jug i Ostružnice. Brzina je i na mostu u smeru ka Bubanj potoku prilagođena radovima, ali izmene u saobraćaju zbog radova vozači očekuju i kod petlje Beograd. Na graničnim prelazima, prema informacijama dobijenih od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima nema duži zadržavanja od 15 minuta, dok su na teretnim na ulasku u Hrvatsku, Mađarsku, ona od 60 do 180 minuta, na Sremskoj Rači sa Bosnom i Hercegovinom zadržavanja su i do 120 minuta. Na kraju podsjećamo da na našem sajtu ams.org.rs u najnovijem izdanju digitalnog magazina Automoto Revija, namenjenog svim vozačima, možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Vozačima želimo srećan put!